Gospodin inače slika samo u narodnim nošnjama, ne znam sad će ovo. Kakve narodne nošnje? Kad nije bilo ono Dobar vam dan, štovane dame i gospodo. Dobar dan, cijenjeni uzornici, ljubitelji dobre papice i odlične kapljice. Dobro nam došli u Hotel Operu, na dobro staro druženje opet u isto vrijeme. Pozdrav svima vama koji su došli gustirati krasna vina, 100-tinjak odličnih vina i prekrasna jela najboljih naših restorana koji ćete polako papati uz slow food, koji nećete pušiti ovdje u dvorani. To smo dobili zamolbu da se pušenja malo, evo ga, suzdržimo sljedećih nekoliko sati. Ne moramo se suzdržati, možemo u predvorju. Da je zahvaljujući među ostalime i djelovanju i svijeta u čaši ovih 9 godina došlo do niza promjena na bolje u sektoru našeg vina. Molim vas i za jedan bučan pljesak direktoru Man Vina gospodinu Horiću, koji je uglavnom čitav teret organizacije ovoga ateljeja okusa iznio na svojim leđima.